Pratite Vesti dana, moje ime Slobodan Stanković. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da Vatikan vodi ozbiljnu politiku i da će čuvati svoje pozicije i po pitanju Kosova i Metohije. On je rekao da Vatikan također želi razgovore i mirno rešenje između Srba i Albanaca. Detalje papinog stava nije iznosio, poštujući pravila vatikanske diplomatije i protokola. Vučić je preneo također da je papi govorio o Kosovu i Metohiji i srpskim svetinjama, teškom položaju naroda, pokušaju da se dođe do kompromisnog rešenja i o neophodnosti popravljanja odnosa Srba i Hrvata. Vučić je rekao i da je sa papom pričao o položaju katoličke zajednice u Srbiji, tokom čega je, kaže, posebno istakao položaj Beogradske nadbiskupije i koliko napora i koliko poštovanja uživa Stanislav Hočevar. Istakao je da Srbija poštuje njihova prava i da teži da ih unapređuje. Dodao je i da bi voleo da papa poseti Srbiju, ali da je za to potrebna saglasnost Srpske pravoslavne crkve, te istakao da će preneti pozdrave pape patrijarhu Irineju, koje, kako kaže, izuzetno ceni. Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić prisustvuje radnom ručku koji se u Praškom zamku održava u okviru sastanka Višegradske grupe i premijera Zapadnog Balkana. Pored premijera Češke, koji je domaćin skupa, prisustvuju i premijeri Mađarske, Poljske, Slovačke, kao i premijeri Zapadnog Balkana, između ostalih Albanije, Crne Gore i Severne Makedonije. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi uhapsili su 19-godišnjeg MŠ iz Novih Banovaca zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo ometanje službenog lica u vršenju službene dužnosti. On se tereti da je u Novim Banovcima prilikom legitimisanja od strane policijskih službenika počeo da beži, otrgnuši se od policajca koji je pokušao da ga zaustavi. Po nalogu nadležnog tužioca MŠ je određeno zadržavanje do 48 sati, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti doveden u osnovno javno tužilaštvo u Staroj Pazovi. Jedna od tačaka dnevnog reda 45. sednice Skupštine opštine Stara Pazova, koja je sazvana za sutra, biće donošenje odluke izmena i dopuna plana detaljne regulacije u centralne radne zone u opštini, takođe odluka o dopuni statuta javnokomunalnog preduzeća Čistoća i imenovanje direktora javnokomunalnog preduzeća Toplana. Pred odbornicima će biti i izveštaj mandatno-administrativne komisije o dodeli mandata novom odborniku, kao i izveštaj o žetvi strnina na teritoriji Staropazovačke opštine u ovoj godini. Sednica počinje u 10 časova 13. septembra. Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj organizator je i domaćin simpozijuma koji će se održati od 13. do 15. septembra u Staroj Pazovi. Simpozijom pod nazivom Prevencijom do zadovoljnog korisnika je akreditovan pred Zdravstvenim savetom Srbije, a svi učesnici insistiraće na značaju prevencije u zdravstvenoj zaštiti. Biće to prilika da kolege razmene svoja iskustva, ali i da se edukuju. Trodnevni simpozijum biće održan u Nacionalnoj kući fudbala uz brojne učesnike i goste iz Srbije i inostranstva. Predstavnici kompanije Medius, koja u ovoj godini obeležava 2,5 decenije postojanja, obezbedila je rančeve za sve đake prvake u mestima gde posluju, čime su još jednom pokazali društvenu odgovornost. Preko 1000 đaka prvaka u Staropazovačkoj i Inđijskoj opštini dobili su jedinstvene rančeve, koji će im, kako kažu, koristiti u razne svrhe. Podela rančeva kojima su obradovani mališani deo je akcije kompanije Medius, koja obeležava 25 godina postojanja. 19. septembra 1994. godine započelo je poslovanje pomenute kompanije i od tada do danas trude se da budu prepoznatljivi i po društvenoj odgovornosti, a godina jubileja pravi je trenutak da se oduže vernim potrošačima, pogotovo najmlađima, i organizuju razne akcije. U kompaniji najavljuju i novine u poslovanju, pre svega proširivanje proizvodnih kapaciteta postojeće mesare i početak rada pekare, ali i otvaranje minimum 2 maloprodajna objekta u ovom delu Srema. Košarkaška reprezentacija Srbije savladala je danas selekciju Sjedinjenih Američkih Država 94-89 u utakmici razigravanja od 5. do 8. mesta na Mundo Basketu u Kini. Drugi humanitarni fudbalski turnir održat će se u subotu 14. septembra u Zavodu za sport i medicinu sporta Republike Srbije na Košutnjaku. Organizatori ovog sportskog, a pre svega humanitarnog događaja su ambasada Slovačke Republike u Beogradu i ambasada Republike Poljske u Beogradu uz podršku Ministarstva sporta i omladine Republike Srbije. Očekuje se učešće 18 diplomatskih ekipa, sredstva prikupljena na turniru namenjena su za pomoć Univerzitetskoj dečijoj bolnici Tiršova u Beogradu. Pored fudbalskih mečeva biće organizovan i prateći program za posetioce i decu. Turnir počinje u 10 sati.
Sutra, nakon svežeg jutra, tokom dana će preovlađivati sunčano i veoma toplo vreme, vetar slab i umeren severozapadni, najniža temperatura od 11 do 17, najviša dnevno od 25 do 29 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Hvala vam na pažnji. Prijatno.